Poštovani gledaoci, pratite BAP Flash za ponedjeljak 26. septembar. Na 6. saboru čovjekoljublja Srbije, koji je održan u Beogradu u petak 23. septembra, predstavilo se 30 ustanova socijalne zaštite, specijalnih škola i humanitarnih organizacija iz Srbije, Republike Srpske i Crne Gore. Oni su građanima i privrednicima predstavili delatnosti kojim se bave, kategorije korisnika o kojima brinu, kao i potrebe koje imaju. Na jednom mestu, kako navode organizatori, gradska opština i Crveni krst Čukarica, našli su se oni kojima je pomoć potrebna i oni koji tu pomoć mogu da pruže. U okviru manifestacije organizovana je i akcija dobrovoljnog davanja krvi, a u okviru kulturno-umetničkog programa kao specijalni gosti nastupili su mališani sa Kosova i Metohije. Cilj Sabora čovekoljublja Srbije je da se što veći broj građana i preduzetnika upozna sa ustanovama socijalne zaštite, humanitarnim organizacijama i udruženjima građana koji vode brigu o širokom krugu korisnika sa namerom da im pomognu u ostvarivanju njihove humane misije. Učešće na 6. saboru čovekoljublja Srbije uzeo je i gerontološki centar Bačka Palanka, koji se predstavio radovima korisnika koji su nastali u okviru radno-okupacione terapije. Svetski dan kontracepcije obeležava se svake godine 26. septembra od 2007. godine sa ciljem da se istakne važnost upotrebe različitih metoda kontracepcije i odgovornog seksualnog ponašanja, tako da se omogući svim seksualno aktivnim osobama, posebno mladima, informisan izbor o njihovom seksualnom i reproduktivnom zdravlju. Planiranje porodice omogućava pojedincima i parovima da planiraju i ostvare željeni broj dece, da planiraju vreme njihovog rađanja i razmak između porođaja, bez straha od neželjenih trudnoća i seksualno prenosivih infekcija. Od 27. do 29. septembra u organizaciji Kulturnog centra Bačka Palanka biće održan 28. Vojvođanski festival novih i kamernih teatarskih formi. U okviru festivala biće odigrane tri pozorišne predstave. 27. septembra u sali muzeja pozorišna predstava Lekcija, 28. septembra u gradskom bioskopu pozorišna predstava Neka bude anonimno i 29. septembra također u gradskom bioskopu pozorišna predstava Boing Boing. Početak sve tri predstave je u 18 časova, a ulaz je besplatan. U sredu 28. septembra u prostorijama Crvenog krsta Bačka Palanka u vremenu od 8 do 13 časova bit će sprovedena vanredna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Mnoge operacije su zakazane za jesen, stoga je velika potražnja za jedinicama krvi, a krv uvek treba da čeka pacijenta, a ne pacijent krv, stoji u saopštenju Crvenog krsta Bačka Palanka uz poziv svim punoletnim građanima koji su zdravi i žele da daju krv da se odazovu ovoj akciji. Povodom proslave novokanonizovanih svetog Irineja Ćirića, episkopa Bačkog i novomučenika Bačkih, u nedelju 2. oktobra u Sabornom hramu u Novom Sadu, svetu arhijerejsku liturgiju, služit će njegova svetost, patrijar srpski gospodin Porfirije, u sasluženje više arhijereja. Sve crkvene opštine Bačkopalanačkog namesništva organizovat će besplatan autobuski prevoz za odlazak vernog naroda na svetu liturgiju i poklonjenje i celivanje moštiju svetitelja. Svi zainteresovani vernici koji žele da idu na svetu liturgiju u Novi Sad treba da se prijave u svojim crkvama kod nadležnog sveštenika. Za utorak meteorolozi najavljuju pretežno oblačno vreme, mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni, najniža temperatura od 11 do 15, a najviša dnevna od 20 do 23 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste BAP Flash za ponedeljak 26. septembar. Hvala na pažnji i ostanite uz program Televizije BAP.